Put oslobođenja, put povjerenja. Predstava Feničanke privukla je veliku pažnju publike. Predstava govori o vremenu u kojem živimo i zato je bila veoma privlačna posjetiocima i posjetiteljkama. Da li je bila zahtjevna predstava i koja mlada glumica se po prvi put predstavila publici? Saznaćete u nastavku. Azere, pomak se, pa će ti ovaj reflektor ne moga držati više. Naslovi koji su obeležili proteklu umetničku sezonu Narodnog pozorišta poput Kralja Lira, Krcka Orašića, Vivala Mama, Fistik, Stabat Mater, Čarobna Frula, privukli su veliki auditorijum i zabeležili gromoglasne aplauze. Direktorica Narodnog pozorišta Marijela Margeta Hašimbegović je istakla da je ova sezona bila uspešna. Mislim da je ova sezona zaista bila izvanredna. Veliki broj kvalitetnih premijera koje su nam donijele sva tri umjetnička odjela drame, opere i baleta zaista govore da kuća Narodno pozorište Sarajevo zaista imala jednu prosperitetnu umjetničku sezonu, da smo se vrlo kvalitetno pozicionirali u regiji, da su naše premijere zaista bile visoko estetizirane, da su sa nama radili sjajni reditelji, koreografi, da smo na neki način imidž Narodnog pozorišta u javnosti predstavili na jedan zaista specifičan i jedinstven način. Ove sezone drama je odigrala tri premijerne predstave. Premijera predstave Feničanke, posljednja premijera u ovoj umjetničkoj sezoni. Mislim da je u ovoj godini drama Narodnog pozorišta zaista pokazala također vanredne rezultate, jer uspjeli su isproducirati tri premijere na velikoj pozornici, što do sada nije bila prilika, tako da zaista sve čestitke drami Narodnog pozorišta i mislimo da je naslov koji ćemo imati priliku večeras pogledati drama Feničanke u režiji Ozrena Prohića, kompozitor ove predstave je Asim Horozić i naš sjajni ansambl drame koji će donijeti jednu prekrasnu energiju sa pozornice. Feničanke su grupa žena iz Feničkog Tira koju u današnjem vremenu mogu biti bilo ko. Osobe koje su tragajući za boljom budućnošću postale izbjeglice i sada nemaju kuda. Metaforički rečeno, nalaze se između neba i zemlje. Zatočene su u tuđem svetu bez ičega, niko ne zna ni gde se nalaze i postepeno na neki način gube i svoj identitet. Preko mita ispričana je priča o problemima koji su i danas jako aktuelni. Prokletstvo je u tome što radimo različite komade dramske koji se provlače kroz različite istorijske periode i bave se aktuelnim stvarima koje su bile aktuelne, a stvarima koje su bile aktuelne u tom istorijskom periodu. I nažalost, kad god se to radi, uvijek se povlači paralela sa današnjicom. I samo kroz te stvari vidimo da se zapravo na ovom svijetu ništa ne mijenja, da je zlo uvijek isto, samo dolazi u drugačijem obliku. Ovo je priča, ovo je predstava koja priča o raspadu porodice u 4. vijeku, a mislim da je gotovo svaka porodica danas nažalost disfunkcionalna i da je svuda oko nas raspadi porodica i društva i mislim da su to neki ljudski odnosi od kojih prosto ne možemo da pobjegnemo. To se, znate, vrti u krug, ono, naši preci su nama ostavili neku njihovu zaostavštinu, mi ćemo ostaviti to prokletstvo našoj djeci i to će tako trajati od kako je svijeta i vijeka, mislim. To je neko moje mišljenje i ne mislim da griješim. Na sceni Narodnog pozorišta 11. bosansko-hercegovačkih, ali i regionalnih glumaca. Kažu da je predstava Feničanke bila zahtevan proces zbog nedovoljno vremena koji su imali na sceni za vežbu. Ali sudeći po aplauzu, to publika nije ni osjetila. Nema nezahtjevne predstave. Ukoliko hoćete da održite profesionalan standard, da dobijete kvalitet i da dobijete nešto što kuća, kao što je Narodno pozorište, zahtijeva samo po sebi, dakle, vrhunski umjetnički doživljaj, onda ne možete da pristupite nijednoj predstavi kao nečemu što je lagano, onda ste u startu napravili grešku. Malo je zahtjevniji proces bio nego uobičajeno. Imali smo i, naravno, i zbog vremena, imali smo jako malo vremena, jako malo termina na sceni. Sad to, naravno, gledaocima ništa ne znači, ali nama koji radimo, da, znači, ako nemate 15 termina na sceni da uradite predstavu, onda je to problem. Mi smo ih imali 5, tako da to je bio, to je najveći problem bio. Onda smo gledali nekako da iskoristimo maksimalno to vrijeme, pa su probe trajale 15-16 sati, što je onako u ovom nekom ljetnom periodu prilično iscrpljujuće. Ali Bože moj, ima i težih poslova, pa evo, ne žalim se, nego ste me vi pitali. Ne mogu da kažem da je bilo teško,
A ne mogu da kažem ni da nije bilo teško, bilo je uživanje. Ja sam stvarno uživala tokom svakog dana i tokom svake probe. Bilo mi je jako zanimljivo jer sam otkrila puno o sebi i otkrila puno o glumi. Pritom ovo je moj prvi profesionalni projekat, tako da mi nekako sve bilo s nekom lakoćom. Pupu da mi ureknem što se kaže. U narednoj sezoni Narodno pozorište će nastaviti istim tempom. U planu su mnoge međunarodne saradnje, ali novi naslovi predstava. Sigurno da ćemo pružiti nešto jako kvalitetno i lijepo, jer čim uspostavite neki standard, kad dođete do nekog nivoa, zaista onda i dalje morate da napredujete. Presrećna sam da mogu da najavim da imamo dvije međunarodne saradnje, da ćemo realizirati dramsku predstavu Gazi Husravbek u saradnji sa teatrom koji nam dolazi iz Istanbula, dakle to je saradnja sa Turskom. Potom ćemo imati autorsko djelo, balet Okovani Prometej u koreografiji Belme Bakra Čečo i za kraj godine u decembru mjesecu su sjajni sevilski berberin u saradnji sa umjetnicima iz Italije, što nam je omogućila saradnja sa italijanskom ambasadom. Narodno pozorište opet ispunilo očekivanja publike, sudeći po posjećenosti koju su imali ove sezone. Umjetnička scena Narodnog pozorišta postala je prepoznatljiva kako kod nas, tako i u svijetu. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite informisani i super se zabavite.